بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، أصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اقتفى أثرهم واتبع هديهم إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كاشا وزيشني الله، كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. فيستا najbolji narod koji se ikada pojavio. Naređujete dobro, a odvraćate od zla i vjerujete u Allaha. I svaki vjernik, kada čita ovaj ajet, s jedne strane se ponosi da je pripadnik ovog najboljeg naroda, naroda koji vjeruje u Allaha. A s druge strane, želi i nastoji da postigne ovaj stepen, da bude od onih najboljih. A kao što kažu, ne može biti najbolji dok ne bude naređivao dobro i odvraćao od zla. Imam Tirmizi bilježi u svom sunenu ili u svom džamiju hadis koji je vjerodostojan, kojim Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam kaže: ili ćete naređivati dobro i odvraćati od zla, ili će Allah dati da vam vladaju oni s kojima nećete biti zadovoljni, pa ćete učiti dovu, a ona se neće primati. Pa u ovom hadisu Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem upozorava na ostavljanje ovog velikog simbola, velikog stuba opstanka islama i muslimana, a to je naređivanje dobra i odvraćanje od zla, odnosno doslovno prevedeno zabranjivanja zla. I ovo je jedna od stvari koja je vezana za muslimana, vezana za onoga ko želi da radi na putu popravka stanja muslimana. A drugo je, kako mi kažemo, davet ili dava. Kaže uzvišeni Allah: ud'u ila sabili rabbike bil hikme والموعظة الحسنة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. Ti pozivaj svome gospodaru, ili pozivaj putu svoga gospodara. Udu'u ila sabili rabbike bil hikme, na mudar način. والموعظة الحسنة, i lijepim govorom, lijepim vazom. وَجَادِلْهُمْ بِلَّتِهِ أَحْسَنِ, i na najljepši način se sa njima raspravljaj. Pa je pozivanje drugih Allahovom putu jedna stvar koja se u nekim stvarima dodiruje, ima zajedničke dodirne tačke sa naređivanjem dobra i odvraćanjem od zla. Jer cilj naređivanja dobra i odvraćanja, odnosno zabranjivanja zla, jeste da se ljudi približe Allahovom putu, da ljudi što bolje slijede Allahov put. I zbog toga što je ovo važno poglavlje, i poglavlje koje je potrebno svima nama stalno, kada hoćemo da naređujemo dobro i odvraćamo od zla, ne samo načelno, već i sa onima sa kojima živimo, kada hoćeš svojim ukućanima da naređuješ namaz, da naređuješ čitanje Kur'ana, u svom komšiluku, kad želiš da nekome ukažeš da treba i mora nešto uraditi što je kategorički naređeno Kur'anom i sunnetom i oko čega su složeni ili složni učenjaci, onda moraš poznavati neka pravila. Neka pravila da bi to bilo efektivno i da čovjek ne bi napravio problema ni sebi, ani zajednici muslimana. I zato u večerašnjem predavanju ja želim da spomenem 6 pravila naređivanja dobra i odvraćanja od zla, koje je spomenuo šejhul Islam Ibn Tejmije. Šejhul Islam Ibn Tejmije je zanimljiv autoritet
iz razloga što je pored svog obimnog znanja i poznavanja Kur'ana i Sunneta i onoga što su govorili raniji učenjaci, učenjaci prvih generacija, oni i nakon njih, poznavao je veoma dobro historiju Islama i živio je u periodu kada je postojalo razilaženje među muslimanima i kada su muslimani bili slabi. Do te mjere da su u tom periodu Tatari zavladali Irakom i drugim oblastima i sam je šejhul Islam ibn Tejmije učestvovao u borbama i bitkama protiv tih agresora u to vrijeme. Da podvučemo još jednom da za samu primjenu ovih pravila potrebno je mnogo šerijatskog znanja. Dakle, potrebno je šerijatsko znanje prije primjene ovih pravila. Ali čovjek koji je ljubomoran na svoju vjeru, čovjek koji želi da učestvuje u onome što se događa među muslimanima, treba da vidi da ima razumijevanje za situaciju u kojoj se muslimani nalaze i da ima razumijevanje za ulemu. Da malo mu se približi kako to ulema gleda na određene stvari i zbog čega. Prvo pravilo naređivanja dobra i zabranjivanja zla glasi da naređivanje dobra i odvraćanje od zla, zabranjivanje zla, ima uvjete. Prvi uvjet je znanje. Znanje o tome šta je dobro, a šta loše, kakva je razlika između dobra i loša, različiti stepeni dobra i zla. Različiti stepeni dobra i zla. Nije dovoljno da poznaješ da je nešto dobro, djelo, da je to djelo vađib ili da je to djelo sunnet. Međutim, potrebno je da poznaješ stepene vađiba i stepene sunneta. Isto tako je potrebno da poznaješ, za razliku od toga, stepene zla. Šta je veće zlo, a šta je manje zlo? Ovo je uvjet, jedan od uvjeta za svakog onoga koji želi da se uključi i želi da ima ikakve veze sa naređivanjem dobra i odvraćanjem od zla. Zatim, kod ovog znanja, potrebno je poznavanje stanja onoga kome se naređuje i potrebno je da se poznaje stanje onoga kome se zabranjuje zlo. To je prvi uvjet, znanje. Drugi je blagost, a treći je strpljenje. Kaže šejhul Islam ibn Tejmije, neophodno je poznavati šta je dobro, a šta loše i koja je razlika među njima. Stanje onoga kome se naređuje dobro i stanje onoga kome se naređuje zlo. Također je neophodno biti blag i odmjeren. Ovdje koristi riječ halim. A halim jeste onaj koji kada radi nešto dobro zna kakva je posljedica toga što će uraditi. Dakle, neophodno je da bude blag i odmjeren. Pored toga, mora se znati da će onaj ko naređuje dobro i zabranjuje zlo biti izložen uznemiravanju. I ako ne bude blag i strpljiv, šteta koja će nastati bit će veća od popravljanja stanja. Znači, pored znanja, mora postojati blagost, jer ako te neko bude uznemiravao onoga ko naređuje dobro i odvraća od zla, onda zbog nepostojanja blagosti, strpljenja i odmjerenosti, šteta može da bude mnogo veća od onoga što on želi da postigne. Šejhul Islam ibn Tejmije nastavlja pa kaže, zato su neophodne ove tri stvari, znanje, blagost i strpljenje, znanje prije naređivanja dobra i zabranjivanja zla, blagost u toku, a sabur nakon toga. A ove tri osobine i onako moraju uvijek biti prisutne u sva tri stanja. Moraju biti prisutne prije, tokom i nakon naređivanja dobra i odvraćanje od zla. Upravo zbog toga, nastavlja šejhul Islam ibn Tejmije, upravo zbog uvjetovanja ove tri osobine za naređivanje dobra i zabranjivanje zla, ono je teško za većinu ljudi. Neko možda sazna da nešto je potrebno, nužno da se uradi, ali nema sabura
Ili ima sabura, ali nema znanja. Ili ima blagosti, ali nema sabura i nema znanja. Zatim, ukazujući da nije nužno da čovjek dostigne neki vrhunac u ove tri osobine, Šejhul Islam ibn Tejmije želi da objasni da griješe oni koji ostavljaju naređivanje dobra i odvraćanje od zla zbog toga što nisu dostigli vrhunac u tome. On kaže da nije uvjet da čovjek dostigne potpunost u ovome i da zbog toga ne treba da se ostavi naređivanje dobra i odvraćanje od zla. On kaže, neki pomisle da zbog toga što nisu sasvim upotpunili ove osobine, da sa njih spada obaveza naređivanja dobra i zabranjivanja zla. A to, dakle, ostavljanje obaveze naređivanja dobra i zabranjivanja zla, može štetiti više nego da naređuje dobro i odvraća od zla. Potom pojašnjava da imaju ljudi u pogledu naređivanja dobra i odvraćanja od zla, koji mogu zbog naređivanja dobra i odvraćanja od zla biti griješni, imati grijeh zbog toga. Koje su to dvije skupine ljudi? To su oni koji su nemarni prema naređivanju dobra i odvraćanja od zla i oni koji pretjeruju u naređivanju dobra i odvraćanja od zla. Znači imaju jedni i drugi koji su griješni u ovom slučaju. I zato Šejhul Islam kaže, zbog toga se dešava da grijeh onoga koji je nemaran prema naređivanju dobra i zabranjivanju zla može biti veći od onoga koji prelazi granice u tome, to jest u naređivanju dobra i odvraćanju od zla. Može se desiti obrnuto. Znači, može se desiti, on kaže, da onaj koji pretjeruje u naređivanju dobra i odvraćanju od zla ima grijeh, a može se desiti da budu na istom stepenu. Nakon toga je pojasnio da neki ljudi, kako mogu biti oni griješni kada pretjeruju u naređivanju dobra i zabranjivanju zla. On kaže u ovom polju griješe dvije skupine. Ova prva koju smo spomenuli, koji ostavljaju naređivanje dobra i zabranjivanje zla. I drugi koji naređuju dobro i zabranjuju zlo. Žele da naređuju dobro i zabranjuju zlo svojom rukom ili riječima bez razumijevanja, bez mudrosti, bez strpljenja i bez razmatranja šta treba, a šta ne treba narediti ili zabraniti, šta je u stanju, a šta nije u stanju od toga da se uradi. Takvom se, kaže Šejhul Islam ibn Tejmije nastavlja pa kaže, takvom se dešava da naređuje dobro i zabranjuje zlo, vjerujući da na taj način se približava Allahu Đelešanu, a on je nepokoran i Allahu i njegovom poslaniku, jer zbog toga prekoračuje granice. I ovo, kad pogledaš na društvenim mrežama, a i ovako u interakciji sa ljudima, vidiš kako ljudi nemaju strpljenja kada je u pitanju naređivanja dobra i odvraćanja od zla. Bitno je samo da on iz sebe istira, da kaže. Nema mudrosti. Stavlja sve ljude na isti stepen. Kaže, ovo ti je sunnet, ovako je naredio Allah Đelešanu, njegov poslanik, i tako se mora uraditi. I onda se dešava da odbije od sebe ljude koji su zavoljeli vjeru. Dešava se da odbije od sunneta ljude koji su upravo počeli da istražuju i čitaju sunnetu. Dešava se da se on udalji od onih koji su na istom onome na čemu je on. Od ljubavi prema Allahu i njegovom poslaniku i nastojanja da se slijedi sunnet. Ali kad nema strpljenja, nema mudrosti, onda se napravi šteta. I zato je neophodno da znamo načelno ova pravila. Da ih onako čujemo nekad, pa da molimo Allaha Dželešanu da nas opskrbi, da ih znamo i primijeniti. Drugo pravilo, draga braćo, drugo pravilo glasi: naređivanje dobra i zabranjivanje zla propisano je ako je korist od toga veća od njegove štete. Da ponovim, naređivanje dobra i zabranjivanje zla propisano je ako je korist od toga veća od njegove moguće štete. Šejhul Islam ibn Tejmije kaže, budući
da naređivanje dobra i sprečavanje zla spadaju u najveće vađibe. To znači da je nužno da u tim vađibima korist nadilazi štetu. Sa takvim poimanjem naređivanja dobra i zabranjivanja zla, Allah je slao poslanike i spuštao objave. Zatim on kaže, stoga, kada god je šteta naređivanja dobra i zabranjivanja zla veća od njihove koristi, onda u tom slučaju naređivanje dobra i zabranjivanje zla ne spada u vađibe, čak zbog toga se može desiti da se ostave ljudi da ne izvrše vađib ili da se ostave ljude koji rade haram. Kada? Kada je šteta da im narediš dobro ili da im zabraniš zlo veća od koristi. Zatim ćemo dalje govoriti o ovim pravilima, a ako ostane vremena malo, možda budemo spominjali i neke primjere. Kaže, kako možeš ostaviti ljude da ne izvrše vađib? Evo kako. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada je poslao Muaza ibn Džebela u Jemen, kakav je propis zekata? Propis zekata, braćo. Farz islama, je li tako? Farz islama. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada je poslao Muaza ibn Džebela u Jemen, kaže mu, doći ćeš kod ljudi koji su ehlu kitabi, sljedbenici knjige. Neka prvo čemu ih pozoveš bude da vjeruju u Allaha i da sam ja Allahov poslanik. Kaže, pa ako ti se u tome pokore, onda im obznani da im je Allah naredio 5 namaza u toku dana i noći. Što znači, dok ne povjeruju, nemoj im ništa govoriti o namazu. Je li to ostavljanje naređivanja vađba? Jeste. Ostavljanje naređivanja farza. A zatim kaže, pa ako ti se pokore u namazu, onda ih obavijesti da im je Allah naredio zekat, koji se uzima od njihovih bogataša i daje se njihovim siromasima. Pa dok ne prihvati namaz, nije mu naredio poslanik sallallahu alejhi ve sellem da poziva ljude u zekat. Što znači, u tom slučaju ostavljanje objašnjavanja propisa zekata dok ljudi ne prihvate namaz. I ovdje mi imamo, često čudimo se, zašto kod nas ljudi neće da prihvate namaz, ne prihvate se namaza. Zato što nedostaje ubjeđenja u vjerovanje u Allaha i u onaj svijet. Fali tog ubjeđenja. I zato ćeš vidjeti u Mekki, u mekanskom periodu, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kroz objavu, kroz Kur'an, stavlja akcenat na to da ljudi pojačaju svoje vjerovanje u Allaha i onaj svijet. Da se to usadi, da to bude čvrsto u srcima. Pa kada to bude čvrsto u srcima, onda nije problem. Kada Allah nešto naredi da ljudi to izvrše, ili kada Allah nešto zabrani da to ljudi ostave. Zato Aisha radijallahu ta'ala anha kaže, kako bilježi imam Buharija, da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem počeo ljudima govoriti, zabranjen vam je alkohol i zabranjen vam je zinaluk, ljudi nikad ne bi prihvatili objavu. Nego je prvo pozivao da se vjeruje u Allaha i u onaj svijet. Pa su onda došli propisi i onda je došlo naređivanje, odnosno zabranjivanje pomenutih stvari. Treće pravilo glasi, ako će neko zbog toga što mu se naređuje dobro ostaviti dobro koje je veće od onoga koje mu se naređuje, onda naređivanje dobra nije propisano. Da ponovimo. Ako će neko zbog toga što mu se naređuje dobro ostaviti dobro koje je veće od onoga koje mu se naređuje, onda naređivanje dobra nije propisano. Ti dođeš, na primjer, i hoćeš da narediš čovjeku
da daje zekat. I ti kad mu spomeneš zekat, vidiš ti da on ima problema. Kaže, nemoj od mene pare tražiti, ja neću klanjati ako mi budeš pare tražiti. Recimo kad bi se desilo. Namaz je veći vađib, veći farz od zekata, je li tako? U tom slučaju, pazi se kako ćemo mu pričati o namazu. Pardon, o zekatu. Zato da ne ostavi namaz. Kaže šejhul Islam ibn Tejmije, ovo potpada pod opće šerijatsko pravilo. Koliko se međusobno isključuju dvije koristi ili dva dobra, ili dva zla, ili se čine u isto vrijeme, onda je vađib dati prednost važnijoj stvari. Ukoliko, nastavlja on, ukoliko se zbog naređivanja dobra ostavi dobro djelo koje je veće od onog koje se naređuje, onda nije naređeno da se naređuje dobro. Isto tako, ukoliko se zabranjuje zlo, a ono što će se kao posljedica toga uraditi je veće zlo, onda ne samo da nije naređeno, već je zabranjeno da se takvo djelo zabranjuje. Koristi štete određuju se vagom šerijata. Zato smo rekli da je potrebno dosta znanja. Da znaš, kad imaš dosta znanja, onda možeš vagati vagom šerijata. Ne vagom šta ja mislim da je dobro. Ne vagom da ja vagam sa onim što moja duša voli. Nego s vagom šerijata. A vaga šerijata je preciznija od ovih vaga elektronskih na pijaci. Koristi štete određuju se vagom šerijata kada god čovjek može da slijedi tekstove Kur'ana i Sunneta, neka ih slijedi i ne mora se truditi da spozna nejasne stvari. A malo je, kaže on, onih koji sveobuhvatno razumiju tekstove Kur'ana i Sunneta i propise na koji Kur'an i Sunnet ukazuju. Četvrto pravilo, draga braćo i cijenjene sestre, glasi ukoliko neko sa dobrom radi i zlo, tako da ih ne razdvaja, onda će se gledati šta je veće od to dvoje i dat će se prednost onome što je veće. Dakle, ako bi se desilo da čovjek u isto vrijeme radi i dobro i zlo, po nekom pitanju, ali ili će ih uraditi zajedno ili ih neće uraditi nikako, onda se gleda u čemu je, šta je veće od tog dvoga? I daje se prednost onome što je veće. Naprimjer, prije nekoliko godina ovdje u Tuzlu je dolazio moj tetak. Dolazio je iz Crne Gore. I kad se vratio iz Tuzle kod nas u Sarajevo, on je uzeo da klanja podne namaz. I onda je uzeo da klanja, pa je klanjao 4 rekata suneta. Nakon toga je klanjao farze, nakon toga 2 rekata. 2 rekata suneta. I ja njemu kažem, rahmetullah alej, kažem, zašto prvo ne skratiš namaz kao musafir, a drugo, kad klanjaš sunete kod kuće na putu, ne klanjaš ih i piše ti se kao da si klanjao. Kaže, ne mogu ja tako. Rekao, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je kazao tako, Allah dželešanu naredio na neki način da se skrate namazi od 4 rekata. Kaže, ja ne znam, ili ovako ili nikako. Je li pogrešno klanjati 4 rekata na putovanju? Jeste. Neki učenjaci kažu da je onaj farz skratiti namaze od 4 rekata na 2 rekata. Dobro. Ako je pogrešno, a ti njega dovodiš u pitanje da on klanja ili ne klanja namaz, onda će se gledati šta je veće. Veće je korist da klanja namaz. Pa makar on klanja sunnete i umorio se, to mu bio dodatni teret. Nego da mu kažeš, skrati, a onda njega to zbuni. Kaže, ne znam ja ovo, neću možda nikako klanjati. Gleda se šta je veće dobro. Dakle, šejhul Islam ibn Tejmije kaže, pojašnjavajući ovo pravilo, ukoliko jedna
osoba ili skupina istovremeno radi i dobro i zlo, tako da ih ne razdvajaju, već ili će ih uraditi zajedno, ili ih neće nikako uraditi, onda nije dozvoljeno takvim ljudima naređivati dobro, niti zabranjivati zlo koje radi. Već će se gledati. Ako je dobro koje rade veće, a uz njega se istovremeno čini i loše djelo koje je mnogo manje, onda se to dobro naređuje, a zlo, šta se radi sa zlom? Zlo se neće zabranjivati koliko bi zbog toga se desilo da ostavi dobro koje se naređuje. U slučaju da se to zlo zabranjuje, to bi spadalo u odvraćanje sa Allahovog puta. Nekada neki ljudi mogu uz namaz uraditi određene stvari. I znaju samo tako i nikako drugačije. Ako bi se desilo tako da ne znaju drugačije, a klanjat će namaz, ostavi ih i ne klanjaju tako. Jer ti im kažeš nemoj to raditi u namazu, a on kaže, sačekaj, namaz ne može bez ovoga. Znaš. Onda ti ostaviš, ali naređuješ namaz, kažeš klanjaj, klanjaj, klanjaj u džami, klanjaj redovno, čuvaj namaz, pazi namaz. I tako dalje. Peto pravilo. Ukoliko se dva vađba, dvije naredbe, ukoliko su dva vađiba, dvije naredbe u koliziji tako da se ne mogu oba izvršiti, onda se daje prednost većem vađibu. Kaže Šejhul Islam ibn Tejmije, ukoliko dva vađiba budu u koliziji tako da se ne mogu oba uraditi, dadne se prednost većem vađibu, onda onaj drugi, manji vađib, u tom slučaju prestane biti vađib. I onaj ko ne izvrši taj vađib, u tom slučaju u suštini nije ostavio izvršenje vađiba, bez obzira što se generalno kaže da je ostavi vađib. Samo da znate da ovo, iako zvuči komplikovano, tako je zbog toga što nije jednostavno naređivanje dobra i zabranjivanje zla. I zato ova neka pravila ne samo da moraju da se pročitaju, nego mora nekoliko puta da pročitaš. Ja sam pokušao ove rečenice da pojednostavim koliko je moguće. Ali nekad imaju proširene rečenice koje nisu prosto proširene, nego proširene. Mnogo zato da bi ih razumio onaj ko želi da ih razumije tako što će se u njih udubiti. Šesto pravilo. Ukoliko su dva harama u koliziji tako da se nužno mora učiniti jedan od dva harama, onda će se uraditi manji haram da bi se izbjegao veći. Rekao je Šejhul Islam ibn Tejmije, isto tako, ukoliko su dva harama u koliziji, tako da se onaj koji je veći mora izbjeći na način da se uradi onaj manji, onda činjenje onog manjeg u suštini nije činjenje harama, bez obzira što se generalno kaže da je uradio haram. Drugim riječima, može se desiti da čovjek koji naređuje dobro i odvraća od zla, ili sam uradi ili uputi drugog da uradi nešto što je manje zlo da bi se izbjeglo veće zlo. I ovo je jedno, da kažemo, logično pravilo. Primjenjuje se i primjenjivalo se kod nas u ratu, primjenjuje se načelno u životu, primjenjuje se u medicini. Primjenjuje se u medicini kada hoćeš da otkloniš neku bolest, a ne možeš je otkloniti osim amputiranjem nekog organa ili vađenjem nekog organa da bi se sačuvao život ili tijelo, onda se tako uradi. Pa u slučaju raka ljudi otklone dio tijela da se to ne bi proširilo na ostali dio tijela. Pa je to jedno od načelno šerijatskih pravila koja se spominju. Na drugom mjestu Šejhul Islam ibn Tejmije kaže nije dozvoljeno osporavati zabranjenu stvar sa onim što je gore od nje. Stoga je zabranjeno prolijevanjem krvi ustajati protiv vladara da bi se naređivalo dobro i zabranjivalo zlo, jer su posljedice činjenja zabranjenih stvari i ostavljanja obaveznih stvari mnogo veće od zla koje vladari čine i njihovih grijeha. Ako su neki ljudi novotari, veliki griješnici, i ako bi im se novotarija zabranjivala, tako da se zbog toga desi veće zlo od onoga na čemu su oni, onda,
onda im se zbog veće koristi ne treba zabranjivati ono što radi. Zatim nastavlja pojašnjavajući važnost ova dva pravila, pa kaže, ovo poglavlje u kojem postoje mnoge oprečnosti je veoma obilno. Naročito u nekim vremenima i mjestima gdje su slabo poznate poslaničke predaje i poslaničko nasljeđe. Gdje je slabo znanje šerijatsko, gdje slabo ljudi poznaju hadisa Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, gdje slabo ljudi poznaju šta su rekli učenjaci. Onda ovo poglavlje dolazi do izražaja. A kod nas ljudi dobro poznaju, tako, Allahovu vjeru. Zato su nam potrebna ova pravila. Zato što kod nas ljudi slabo poznaju Allahovu vjeru. Kaže, svaki put kada se slabije poznaje nasljedstvo poslaničko, više je ovakvih pitanja. A to je osnova, kaže on, za svaki fitnet, iskušenje i nesuglasice među muslimanima. Kada se pomiješaju dobro i loše, onda dolazi do nejasnoća i pogrešnih zaključaka. Neki tada gledaju samo šta je dobro, pa daju prednost tome uprkos tome što je činjenje nekih dobrih djela, uprkos tome što činjenje nekih dobrih djela sa sobom povlači ogromna loša djela. Drugi gledaju samo šta su loša djela, pa daju prednost tome da se zabrani njihovo činjenje, iako to povlači za sobom dobra djela koja su veća od toga da se prestanu činiti. Oni, kaže umjereni, nastavlja pa kaže, oni umjereni gledaju u obje stvari, i u dobra i u loša djela i razlike među njima i njihove različite stepene. Nekima od njih ili većini možda i ne bude sasvim jasno i očito u čemu je veća korist od štete. Ili im bude jasno, ali ne nađu ko će ih pomoći na tom putu. Neće ih pomoći oni koji su obuzeti hirovima i po svaku cijenu želi da kaže svoje mišljenje. I želi da on ukaže na zlo ili da on ukaže na propust i da ukaže na vađibe i druge stvari. Kada? Po hirovima naređuje dobro i odvraća zlo. To je ovo što znači ova rečenica. Imaš ljude koji imaju znanje, pa po hirovima svojim, po strastima, naređuje dobro i odvraća zlo. Zato kaže Šejhul Islam ibn Tejmije u nastavku, stoga alim, učenjak, treba dobro da razmisli o ovim pitanjima. Kao što sam malo prije pojasnio, govori on. Treba preći preko nekih stvari kada je u pitanju naređivanje dobra i zabranjivanje zla. I to nije odobravanje onoga što je zabranjeno ili zapostavljanje vađiba. Naprimjer, kada se naredi na neko dobro djelo koje vodi činjenju grijeha koji je veći od tog dobrog djela, tada će se ostaviti naređivanje ili podsticanje na dobro djelo zbog toga da bi se upadalo u veći grijeh. I u nastavku kaže, alim će nekada naređivati i podsticati na neko dobro djelo, a nekada zabranjivati i kritikovati loše djelo. Nekada će dopustiti da se nešto uradi, a nekada će prećutati ono što je naređeno, ono što je zabranjeno ili ono što je dozvoljeno s ciljem da se postigne dobro, veće dobro ili ono što je prešće. Mi smo spomenuli hadis Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kada je prećutao ashabima koje je poslao da klanjaju ikindiju u plemenu Benu Kurejza. I rekao je, neka niko od vas ne klanja ikindiju osim u plemenu Benu Kurejza. Pa su jedni klanjali na vakat, na vrijeme, a drugi su klanjali nakon što je prestalo namasko vrijeme, nakon što je izašlo iz kindijsko vrijeme. Kada su se vratili, poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije ukorio ni jednu skupinu. Iako je neminovno da su jedni pogriješili, ali nikome ništa nije rekao. I zato je nekad, ali će to procijeniti, o tome razmisliti, prećutati naređivanje dobra i odvraćanje od zla. Ne po svaku cijenu da se kaže. I zato kada su opisivali pametne ljude, oni su rekli, to je čovjek ili dobar čovjek je akil mutegafil. Onaj koji je pametan, a koji se pravi, zanemaruje određene stvari. Pravi se da ih ne zna, da ih nije saznao. Šejhul Islam ibn Qayyim, učenik Šejhul Islam ibn Tejmije, on spominje
stepene negiranja zla, pa je spomenuo 4 stepena. On kaže, prvi je da nestane zla i da ga zamijeni dobro koje mu je suprotno. Drugi je da se umanji zlo, ali da još uvijek to zlo postoji. Treći je da se zlo zamijeni drugim zlom koje iste težine. Četvrti je da zlo zamijeni zlo koje je veće od onoga koje se negira. Kaže, prvi i drugi stepen su naređeni. Treći je pitanje ičtihada procjene, a četvrti je zabranjen. Znači, zabranjeno je da čovjek zamijeni zlo sa zlom koji je veće od toga, odnosno da bude uzrokom da se to desi. To je koliko pravila, draga braćo? Koliko ste zapisali? 6 pravila. 6 pravila naređivanja dobra i odvraćanja od zla koja je spomenuo Šejhul Islam ibn Tejmije i uglavnom on ih je spomenuo kroz različita svoja djela, ali ima jedno djelo gdje je posebno govorio o naređivanju dobra i odvraćanju od zla. To djelo ima prevedeno na engleski jezik već odavno, a lijepo bilo da se prevede i na naš jezik. Ovo je jedan pokušaj da se približe ta pravila. Međutim, to djelo, iako je štampano zasebno, ono je jedan dio knjige koje zove El Istikama. Na kraju te knjige El Istikama ima jedno poglavlje koje je nazvano poglavlje o naređivanju dobra i odvraćanju od zla, gdje Šejhul Islam ibn Tejmije govori o vrijednosti naređivanja dobra i odvraćanja od zla, o metodama Allahovih poslanika i nekih učenjaka. Ista ova pravila on spominje u spominjanje kuransko-hadijskih argumenata, ali mi smo zbog vremena to ovako spomenuli načelno da biste imali u vidu kako islamski učenjaci posmatraju na pitanja daveta, odnosno pitanja naređivanja dobra i odvraćanja od zla. Ono što je zanimljivo, da on, nakon što je spomenuo ove stvari, spominje šta je to glavni razlog sukoba među islamskim učenjacima i ljudi koji ih slijedi. Ovo on naziva najvećim fitnetima, Šejhul Islam ibn Tejmije. Najvećim fitnetima među učenjacima i ljudima koji ih slijedi. Jedan od najvećih razloga jeste primjena ovih pravila koja smo spomenuli. Razlikovanje u primjeni ovih pravila. I zato on kaže ovako. Može se desiti da neki čovjek ili neka skupina čine grijeh, a druga skupina to prečuti. Pa ne narede im dobro i ne zabrane im zlo. A onda njima osporavaju treći na zabranjen način. Pa s tim oni treći upadnu u grijeh. Onda se zbog toga dešavaju podvajanja i razilaženja i zlo. Ovo spada u najveće fitnete u starim i novim vremenima. Umjesto kada neko radi grijeh, da ne napadaš one koji su im to prečutali. Jer oni su možda to prečutali iz razloga koji smo spomenuli. Ne napadaš njih. Više nego što treba napasti one, ako kažemo napasti, podstaći one koji rade grijeh da ga ne radi. I ovo je, kao što kaže on, rahmetullah alejhi, jedan od najvećih razloga fitneta među muslimanima. Ljudi rade grijeh ili ne rade, ne izvršavaju određene obaveze. I drugi, iz nekog razloga, to prečute ili nisu dovoljno angažirani da riješe ove prve. I onda dolaze treći i napadaju više ove druge nego one prve. To je izvor fitneta. Naš zadatak svih nas jeste da učestvujemo u tome da se ne radi grijesi, one prve da eliminišemo, a ne da napadamo jedni druge, odnosno da napadamo one koji su možda nešto prečutali, odnosno da ne pokušamo na drugi način lijepo da riješimo
da riješimo ovaj problem. Zato, kaže šejh Al-Islam Ibn Tejmije u nastavku, kaže ko razmisli o fitnetima koja se dešavaju, koji se dešavaju, vidjet će da je ovo njihov glavni razlog među muslimanskim vladarima i islamskim učenjacima i među onim šejhovima i običnim ljudima koji slijede u tim stvarima. Ovo je osnova toga. To su, dakle, draga braćo, pravila koja su vezana za naređivanje dobra i odvraćanje od zla. Prvo je rekli smo da naređivanje dobra i odvraćanje od zla ima svoje uvjete. To su znanje, blagost i strpljenje. Drugo je da naređivanje dobra i zabranjivanje zla propisano je ako je korist od toga veća od njegove moguće štete. Treće, ako se zbog toga što se naređuje, ako će neko zbog toga što mu se naređuje dobro ostaviti dobro koje je veće od onoga koje mu se naređuje, onda naređivanje dobra nije propisano. Četvrto je, ukoliko neko sa dobrim radi i zlo tako da ih ne razdvaja, onda će se gledati šta je veće od to dvoje i dat će se prednost onome što je veće. Peto je, ukoliko su dva vađiba u koliziji, tako da se ne mogu oba izvršiti, onda se daje prednost većem vađibu. I šesto, ukoliko su dva harama u koliziji, tako da se nužno mora učiniti jedan od dva harama, onda će se uraditi manji haram da bi se izbjegao veći. Molim Allaha Dželešanu da nam poveća znanje, da nam podari blagosti, mudrosti i strpljenja, da nas učini od onih koji nastoje druge pozivati Allahovoj vjeri, koji nastoje naređivati dobro i zabranjivati zlo, odvraćati od zla, i da nas učini od onih koji će to raditi na način da korist toga bude veća i da štete ne bude, ili ako je bude, da ta šteta bude zanemarivo mala. I da nas učini od onih koji će, slijedeći primjer velikih učenjaka, onih koji su doista lijepo, na najljepši način popravljali stanje muslimana, da i mi budemo među njima i da slijedimo njihov put, da bi se približili Allahovom Dželešanu u zadovoljstvu i zajedno sa onima koji rade sa nama bili u džennetu. Amin ya rabbal alamin. Subhanaka wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.